veče, vrijeme za dnevnik radio televizije Tuzlanskog kantona na početku vijesti dana. Kao mogući datum početka normalizacije rada u KC Tuzla pominje se 18. maj. U dnevniku donosimo priču o početku rada malih obrta u Tuzlanskom kantonu. Epidemiološka situacija u Tuzlanskom kantonu i dalje dobra, nema novih zaraženih. U Federaciji Bosne i Hercegovine je potvrđeno 11 novih slučajeva zaraze koronavirusom. Oporavilo se 7 pacijenata. Najavljen nastavak redovne vakcinacije djece uz neophodne epidemiološke mjere. Romi danas slave Đurđevdan. Sutra pretežno sunčano vrijeme. Trijažni šator ispred Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla radi punim kapacitetom već više od 2 mjeseca. Postavljen je radi sprječavanja ulaska virusa korona u zdravstveni sistem, pa samim tim i bolje kontrole bolesti. S obzirom na sve bolju epidemiološku situaciju u Tuzlanskom kantonu i činjenicu da već više od 3 sedmice nema pozitivnih slučajeva, uskoro se očekuje i povećanje obima usluga u KC-u Tuzla. Kao okvirni datum pominje se 18. maj. Provjerili smo s nadležnima koliko je to izvjesno i koji se kriteriji moraju ispuniti u tom slučaju. Mjerenje temperature 36,5. Da li ste boravili za BiH posljednjih 14 dana? Ne. Da li neko od vaših ukućana boravio vani posljednjih 14 dana? Jeste bili u kontaktu nekim ko je bio vani? Ovo je samo dio pitanja na koje pacijenti daju odgovore u trijažnom šatoru ukoliko trebaju neku zdravstvenu uslugu u KC-u Tuzla. To jeste mjesto koje predstavlja usko grlo u funkcionisanju, ali je neophodno za kontrolu zaraze u Tuzlanskom kantonu. Bez ovakve trijaže i najbolji zdravstveni sistemi u svijetu se urušavaju. Kroz trijažni šator ispred UKC-a Tuzla do sada je prošlo na desetine hiljada građana Tuzlanskog kantona. Samo na sedmičnom nivou taj broj iznosi oko 7000. Prema riječima direktora UKC-a Tuzla, potreba za ovakvom vrstom trijaže i dalje ostaje na snazi. Gužve su najveće u jutarnjim satima. Unatoč tome incidenata nije bilo. Termalnih kamera ima dovoljno i jedan su od saveznika u otkrivanju zaraženih. Prije 15-20 dana kad smo imali najviše zabilježenih slučajeva pozitivnih, bilo je takvih pacijenata koji su sa visokom temperaturom bili upućivani u COVID ambulantu, ali mogu vam reći da nije bilo previše, da nije bilo puno, jer je jedan dio trijaže već obavljan u domovima zdravlja. Tako da smo mi već imali, tako da kažem, već djelimično obrađene pacijente. U dogovoru sa kriznim štabom Tuzlanskog kantona u KC-u Tuzla je u planu uvođenje hladnog operativnog programa i veći broj specijalističkih pregleda. Medicinski direktor u KC-a Tuzla kaže da se prije toga moraju ispuniti potrebni kriteriji. Ova je ključan. Moraju biti dokazi, jasni dokazi da je transmisija COVID-19, dakle, pod kontrolom, što opet možemo procijeniti na osnovu ovih podataka da nismo imali pozitivnog od, dakle, pacijenta od 13. aprila, možemo dakle konstatovati da je taj jedan kriterij ispunjen. Pa je tamo nekakav okvirni datum, 18. maj, znači onaj tamo idući ponedjeljak bi mogao biti da se podigne broj hladnih operativnih zahvata. Kada se donese odluka o povećanju broja usluga, one moraju biti sinhronizovane između kliničkog centra i domova zdravlja, gdje se vrši najveći broj priprema za operacije. To neće biti rad punim kapacitetom, planira se rad 25-30% kapaciteta. To je jedan, dakle, taj testni period, a onda nakon toga će se proširiti u punom kapacitetu. To opet podrazumijeva i posebnu organizaciju rada u našoj ustanovi, dakle, najvjerojatnije ćemo ići na jedan duži u toku dana vremenski period, dakle, rada sa ekipama koje će raditi od 8, recimo, do 16 časova ili druga ekipa od 13 časova do 20 i tako dalje. Direktor Jusufović je pohvalio građane zbog disciplinovanog ponašanja, ali i medicinske profesionalce za maksimalan angažman. Ovim putem želim da im se zahvalim načelnicima, glavnim sestrama, medicinskim sestrama, liječnicima. Bio je jedan, kako da kažem, radni moral na veoma visokom nivou. Naše su mjere dobre, ali ćemo ipak ocjenjivanje prepustiti drugima. Mi možemo biti zadovoljni, zaključuje Jusufović.
Počela je prva radna sedmica za male obrtnike u Tuzlanskom kantonu. Nakon pauze od skoro dva mjeseca zbog pandemije koronavirusa, protiče u znaku prije svega normalizacije života uposlenika, ali građana, insistiranja na svim mjerama, odnosno korištenja zaštitne opreme. Inspektori kantonalne uprave za inspekcijske poslove su također na terenu, a evo što zatiču kada je u pitanju rad u novonastaloj situaciji. Treći je radni dan u tuzlanskom frizerskom salonu Aida. Sve podsjeća na vremena prije pandemije koronavirusa. Podsjeća, ali više ništa nije isto. Zaštitne mjere se poštuju do potpune normalizacije stanja. Sada radni dan ovako izgleda. U petak, u deset. Sredstva za dezinfekciju, viziri, maske za lice i rukavice, pored maka za četki i fena, sada su osnovno sredstvo za rad. Ovdje su mjere zaštite ispoštovane, priča nam vlasnica Aida Omerović. Salon je veće kvadrature, pa je moguće u cijelosti primijeniti i mjere socijalne distance. Red se zna. Termini se uzimaju putem telefona, a mušterije su u tom dijelu odgovorne, pa okupljanja u salonu nema, kaže vlasnica. Imamo znači i jednokratne mantile, jednokratne peškire ili ove mantile naše koji uobičajeni koji su, ali jedan na jednu mušteriju. Znači odmah ostavljamo za pranje, uzimamo druge. A sve ove mjere provjeravaju i inspektori kantonalne uprave inspekcijskih poslova Tuzlanskog kantona. Prve analize pokazuju da oni kojima je rad odobren od 1. maja u velikoj mjeri poštuju naredbe koje se odnose na način rada u ovim okolnostima, saznajemo u ovoj instituciji. U manjini, ali ipak ima i onih koji se ne pridržavaju svih mjera. Naše prve reakcije kod subjekata su usmene, nalažemo usmenu naredbu, odnosno mjeru, ne poduzimamo još nikakvu represivnu, jer zaista moram reći jednu činjenicu da subjekti nadzora kod koje smo bili po bilo kojem osnovu žele da svoju poslovnu aktivnost obavljaju u skladu sa zakonama, naredbama, štabova, vjerojatno želi i svega rada, ali svjesni ove situacije nismo imali zaista nikakvih problema da naša naredba i naše upozorenje bude sprovedeno djelo čak i u onim momentima ako smo zatekli određeni subjekte nadzora da nisu u potpunosti poštovali mjere. Kada smo mi to nalagali usmeno, odmah su se počeli pridržavati. Ukoliko se poslodavci ogluše na ovakve opomene, na teren izlazi sanitarna inspekcija koja, ukoliko ustanovi prekršaj, može izreći kaznu i do 2000 maraka. Sudeći po svemu, većina poslodavaca spremna je za nove radne izazove u novome ruhu s pratećom zaštitnom opremom. Uz kontrolu inspektora kantonalne uprave inspekcijskih poslova, odgovorne kupce i mušterije, epidemiološka situacija bi se mogla održati stabilnom. U Tuzlanskom kantonu već 23. dan nema novo zaraženih osoba koronavirusom, podaci su kriznog štaba Ministarstva zdravstva Tuzlanskog kantona. Epidemiološka slika najmnogoljudnije kantona u federaciji dalje je stabilna s obzirom da je prošlo i 4 dana kako je izliječena i posljednja zaražena osoba. Na Univerzitetskom kliničkom centru Tuzla u posljednja 24 sata urađeno je 150 testiranja uzoraka na COVID-19 i svi nalazi su negativni. Od pojave prvog slučaja zaraze 27. marta do danas testirano je ukupno 4766 uzoraka. Na području našeg kantona od početka testiranja zabilježeno je 84 slučaja zaraze koronavirusom i 2 smrtna slučaja. Danas je Tuzlanski kanton bez aktivno pozitivnih osoba. Broj oporavljenih otpuštenih iz bolnice iznosi 27, dok je broj oporavljenih i otpuštenih iz kućne izolacije 54. U druge kantone radi nastavka liječenja premještena je jedna osoba. U kućnoj samoizolaciji nalaze se 1474 osobe. Iako je i dalje nastavljen trend pozitivnih vijesti, u Tuzlanskom kantonu iz kriznog štaba i dalje apeluju na građane da poštuju donesene mjere, kao što su nošenje zaštitnih maski i rukavica i držanje obavezne fizičke distance. U Bosni i Hercegovini evidentirano je oko 30 novih slučajeva zaraze u posljednja 24 sata, dok je 6 osoba preminulo. Riječ je o starijim osobama sa područja entiteta Republika Srpska. 3 muškarca i 1 žena preminulo su na Univerzitetskom kliničkom centru u Banja Luci. Jedna žena iz Gacka preminula je u bolnici u Trebinju, dok je muškarac iz Bosanskog Broda preminuo u Doboju.
U manjem bosansko-hercegovačkom entitetu do sada je preminulo 50 osoba. U našoj zemlji zaraženo je 1978 osoba, umrlo je 86, dok je broj oporavljenih 928. U kriznom štabu federacije zaključili su da će prilagođavanje mjera biti postepeno u kontroliranom slijedu kako bi se utvrdili neželjeni učinci. Ove mjere su koje su trenutno na snazi do 15. maja. Nakon toga će se ići i dalje u njihovo ublažavanje. Između ostalog, dio mjera ublažavanja je i mogućnost rada gradskog i prigradskog saobraćaja, ali također u posebnim okolnostima. U federaciji u posljednja 24 sata potvrđeno 11 novih slučajeva koronavirusa. Sada je testirano ukupno 20.481 uzorak, a COVID-19 je potvrđen kod 953 osobe. Što se tiče zdravstvenog stanja pacijenata, trenutno je hospitalizirano 38 pacijenata pozitivnih na COVID-19, od kojih su 3 pacijenta na respiratoru. Prilagođavanje mjera treba biti postepeno, ne odjednom, da se mjere trebaju popuštati u jednom kontroliranom slijedu da bi nam se omogućili da vidimo potencijalne neželjene učinke i kako bi zapravo naše epidemiološke službe mogle da detektiraju pojavu novih slučajeva, odnosno testiranje, njihova izolacija i praćenje kontakata. S proglašenjem stanja prirodne nesreće uslijed pojave pandemije koronavirusa, obavezni program redovne imunizacije djece u Tuzlanskom kantonu je prekinut sredinom marta. S povoljnijom epidemiološkom situacijom, a prema preporukama nadležnih institucija, obavezna vakcinacija će se nastaviti po nešto izmijenjenom protokolu. S pojavom pandemije koronavirusa, redovna vakcinacija djece je, podsjećamo, prekinuta. Federalni zavod za javno zdravstvo je, zahvaljujući povoljnoj epidemiološkoj situaciji, izdao obavijest da se obavezna imunizacija nastavlja u skladu sa mjerama koje su izdali nadležni štabovi. Roditeljima i pratnji uz djecu je naložen dolazak sa obaveznom zaštitnom opremom, a po potrebi će se mjeriti temperatura. Ispred svakog vakcinacijskog centra nalazit će se trijažni punkt gdje će se vršiti dezinfekcija ruku i obuće. Protokol naručivanja pacijenta za vakcinaciju morali uskladiti odnosu na našu trenutačnu epidemiološku situaciju, a to znači da sada kada roditelji se naručuju na redovnu vakcinaciju djeteta, moraju kontaktirati u naš vakcinalni centar, prije toga zakazati termin na broj telefona 035 368 432, gdje se javlja dežurna, znači medicinska sestra, koja u odnosu na raspolažuće dane i termine ukomponuje taj termin na koji roditelj treba da se javi sa svojim djetetom. Na ovaj način se sprečava zabranjeno bezrazložno okupljanje pacijenata u prostorijama Doma zdravlja. Iz Doma zdravlja Tuzla poručuju da lista čekanja nije duga, te da imaju dovoljno osoblja za nesmetano obavljanje vakcinacije. Za djecu, znači dojenačkog perioda, predškolarce i školsku djecu i omladinu, će dakle po redovnom vakcinalnom kalendaru za tekuću 2020. godinu sprovedene njihove redovne vakcine za preventabilne zarazne bolesti koje su se i do sada dakle davale. Mi na ovaj način želimo da damo osvrt da naša stopa vakcinacije, koja je već bila i prije pandemije bila u Tuzlanskom kantonu podignuta na jedan zavidan nivo. Nema potrebe za panikom ni kod onih pacijenata koji su propustili redovne vakcine. Kod roditelja koji smatraju da su zakasnili na termin ili slično, da nema razloga za brigu, da roditelji, znači, u redovnom vakcinalnom programu i koji su propustili vakcine, dakle, djece u periodu od mjeseci u proteklih, znači, mjeseci i pol dana, jednostavno samo nazovu na naš dežurni telefon i naruči se. Imunizacija je najbolji način sprečavanja oboljevanja od zaraznih bolesti kako među djecom, tako i među odraslima, poručuju iz javne ustanove Doma zdravlja Tuzla. Apeluju na roditelje da se pridržavaju termina zakazanih putem telefona. U nastavku dnevnika, Romi danas slave Đurđev dan. Sutra pretežno sunčano vrijeme.
Pandemija koronavirusa nije uticala na realizaciju projekata Direkcije regionalnih cesta Tuzlanskog kantona. Svi radovi su u skladu s planom koji je usvojila vlada. Do sada je realizirano 5 projekata, poduzete su sve mjere zaštite radnika na terenu. Uz poštivanje svih higijensko-epidemioloških mjera, izvođači koji su sklopili ugovore sa Direkcijom regionalnih cesta Tuzlanskog kantona užurbano rade na realizaciji projekta izgradnje, sanacije i rekonstrukcije regionalnih cesta. U proteklom periodu realizirano je 5 projekata. Radi se o projektima rekonstrukcije regionalne ceste R459 Tuzla Dokanj Šibošnica. Radi se o dužini dionice od 1000 metara, vrijednost projekta je 1.100.000 konvertibilnih maraka i radi se o makadamskom dijelu ceste. Također, prije 2 dana smo 3 završili rekonstrukciju, tako da kažem, kružne raskrsnice u Živinicama. To je projekat koji još iz 2017. godine, koji smo mi evo, znači, u toku 2020. uspjeli završiti. Radi se o projektu vrijednosti 172.000 konvertibilnih maraka. Završena je i rekonstrukcija regionalne ceste Priboj-Rastošnica, ukupne vrijednosti 1.230.000 maraka, finansirane iz kredita. Tu imamo, znači, nedovršenih 200 metara, u pitanju su imovinski problemi sa imovinskim odnosima. Nedavno je završena izgradnja mosta na regionalnoj cesti Priboj-Sapna, koja je koštala 250.000 maraka, kao i sanacija klizišta kod jezera Snježnica vrijednosti 124.000 maraka. Trenutno je u toku nastavak rekonstrukcije 700 metara makadamskog puta Tuzla-Dokanj-Šibošnica. Završetkom ovog projekta Tuzla će asfaltom preko Majevice biti povezana sa Čelićem. Vrijednost ovog projekta je 780.000 konvertibilnih maraka i završetak je predviđen za drugu polovinu juna, odnosno početak jula, u zavisnosti od vremenskih uslova. Projekat čiji se dovršetak čeka od 2018. godine je rekonstrukcija ceste Gračanica-Doborovci-Bukva-Srnice. Prije nekoliko dana nastavljeni su radovi ukupne vrijednosti 822.000 maraka. Projekat od šireg značaja je rekonstrukcija i izgradnja treće trake prema Međunarodnom aerodromu Tuzla, koji bi trebao biti završen do kraja godine. Osim toga, iz direkcije napominju kako se radi i na rehabilitaciji 850 metara puta Ribnica-Banovići vrijednosti 400.000 maraka. Napominju da su počeli ugradnju horizontalne saobraćajne signalizacije na svim regionalnim cestama Tuzlanskog kantona, za što je u ovoj godini predviđeno 220.000 maraka. Zbog kiše koja je tokom protekle noći intenzivno padala, klizište na magistralnom putu M18 Živinice-Vitalj se aktiviralo i prouzročilo probleme u saobraćaju za šlepere i teretna motorna vozila. Iz cesta Federacije najavljuju brzu sanaciju, a završetak radova na ovoj dionici u naredna 2 mjeseca. Projektom je svakako predviđena na izmjenično odvijanje saobraćaja. Ovo jutro što se pojavilo, što je došlo do novih, do deformacija, opet kažem, unutar već pokrenutog klizišta. Znači, policija je zabranila i preusmjerila teška teretna vozila teška teretna vozila trenutno je preusmjerila, ali mi ćemo već u danas se pristupilo radom na ovoj sanaciji koja je onemogućila odvijanje prometa za šlepera i teška teretna vozila. Tako da ćemo mi, već je pristupljeno tim radom da bi se omogućilo prolazak i teškim teretnim vozilima. Ali opet uz napomenu, i kada se sanira ovo jutro što je nastalo, saobraćaj će se odvijati na izmjenično jednom trakom. Saopćenjem za javnost oglasio se klub poslanika socijaldemokrata Bosne i Hercegovine u Skupštini Tuzlanskog kantona, u kojem podržava i pozdravlja napore kantonalne vlade i skupštinske većine da se usvoje izmjene i dopune zakona o dopunskim pravima boraca i članova njihovih porodica, te na taj način, kako navode, ispravi dugogodišnja nepravda prema demobilisanim borcima. Socijaldemokrate BiH daju punu podršku pomenutom zakonu. Smatramo da nezaposleni demobilisani borci mlađi od 57 godina ne smiju biti diskriminirani i da su zaslužili da imaju pravo na egzistencijalnu naknadu za vrijeme nezaposlenosti. Očekujemo od Skupštine Tuzlanskog kantona da izmjene i dopune zakona o dopunskim pravima boraca i članova njihovih porodica usvoje na sjednici zakazanoj za 8. maj i da se isti u što kraćem vremenu počne primjenjivati, navodi se u saopćenju.
Danas je Đurđevdan u tradiciji naroda Bosne i Hercegovine poznati kao Jurjev. Našoj najvećoj nacionalnoj manjini Romima, Đurđevdan je od posebnog značaja i smatra se njihovim najznačajnijim kulturnim praznikom. Procjene su da u Bosni i Hercegovini živi oko 85.000 Roma. Da li još uvijek čuvaju svoju tradiciju i u kojoj mjeri to mogu i čine u posebnim uvjetima zbog pandemije, provjerili smo u Kiseljaku kod Tuzle. Nikakvo čudo nije što je Eder Lezi Đurđevdan najveći i najstariji praznik jednog nomadskog naroda. U svojim stalnim selidbama slavili su Romi dolazak proljeća i toplijeg vremena, pa ponovo pokretali svoje čerge. Tradiciju, iako su već odavno stalno naseljeni u raznim krajevima svijeta, neke su porodice zadržale. Pravimo kolače, pravimo sve što treba. Prije na jedan dan sve gotovo da bude. I farbana jaja, i te jaja crvene uzmemo i idemo dolo na vodu, na jezeru ili na pumpu, pa lijepo okupamo djecu, kvasimo djecu sa onim jaja, da budu sretni, da budu zdravi i živi, da budu bogati. Svi članovi porodice, što ponekad čini stotinjak osoba, na Đurđevdan se okupi za zajedničku proslavu. O 30 kuća familije imamo. Zato što dolazu i da slavimo, da sjednemo, tamam do zore. Nama nema spavanje, djeci nema spavanje, do 4 sata. Od 4 more se da se spava djeca. A zašto? Zato što se ne valja spavati na Đurđevdanu. Treba da se slavi, treba da se sjedi, treba da se veseli, da igra, da pjeva, da to je jedan radost veliki. I mi djecu zabavljamo sa otom, samo da ga ne obara da spava. Nažalost, ovo je jedna od rijetkih porodica na Kiseljaku koja stvarno proslavlja Đurđevdan i koja voli pričati o toj lijepoj kulturi našoj tradiciji. Evo, ko sami što znate, kultura, tradicija Roma se polako i zaboravlja, naš jezik izumire, tradicija i kultura se ne pominju u školama, u naseljima stariji samo govore o tome. Ja pratim, evo, 56 godina to. Ja pratim. I nijedan Đurđevdan, hvala dragom Bogu, nije prošlo da ne slavi. Prošlu je godinu obilježila čak i javna proslava Đurđevdana na Kiseljaku, a ove je upitno i okupljanje Ahmetovića, budući da neki članovi porodice koji žive u drugim gradovima ne mogu doći. Bilo kako bilo, Đurđevdan je stigao i je značio kraj zime, ne samo onima koji se sele, nego i svima koji se zbog iznenadnih mrazeva strahovali za svoje poljoprivredne usjeve. Uprkos dobroj epidemiološkoj situaciji, podsjećamo na važnost pridržavanja mjera zaštite i prevencije. Mjesta opuštanju nema, upozoravaju nadležni. Fizička distanca i upotreba maske i rukavica još su na snazi. Toliko u Dnevniku, hvala vam za pažnju i ugodno veče. Sutra će u 17:30 biti održana online sjednica izvršnog odbora Nogometnog fudbalskog saveza Bosne i Hercegovine. Na istoj bi mogla biti određena i sudbina Premier lige, jer će jedna od tačaka na dnevnom redu upravo biti nastavak Premier lige naše zemlje. Podsjetimo, Premier liga Bosne i Hercegovine prekinuta je početkom marta. Za sada nije poznato kada će i da li će biti nastavljena. Klubovi su većinom izrazili želju da igraju, a sada čekamo šta će odlučiti i savez. Pozitivna stvar u cijeloj priči trebala bi biti i epidemiološka situacija u državi koja se poboljšava u posljednjih nekoliko dana, pa su s radom počele brojne prodavnice, frizerski i kozmetički saloni. U Republici Srpskoj se uskoro otvaraju kafići i restorani. Očekuje se i puštanje u promet javnog gradskog prijevoza. Lider na tabeli prije prekida prvenstva je fudbalski klub Sarajevo sa 3 boda više od željezničara. Rukometna Premier liga Bosne i Hercegovine prekinuta je sredinom marta, a odluka o nastavku ili prekidu lige se još uvijek čeka.
Određeni broj klubova želi nastaviti sa takmičenjem, dok su neki klubovi protiv toga, a glavnu riječ naravno ima Rukometni savez Bosne i Hercegovine. Krajem aprila Rukometni savez Bosne i Hercegovine označio je kraj prvenstva u prvim ligama, te su tako prvaci postali Bosna i Krivaja, koji su stekli plasman u Premier ligu. Kako bi Goražde, Iskra i Drine trebalo napustiti Premier ligu u slučaju prekida, ali se ovi klubovi ne slažu s tim. Rukometni savez Federacije Bosne i Hercegovine je nakon toga predložio da Bosna i Krivaja odigraju barar sa Iskrom i ekipom Goražda, a da Rukometni savez Republike Srpske odluči pitanje njihovog predstavnika, te šta će biti sa Drinom. Iz Rukometnog saveza Republike Srpske se ne slažu sa ovim, te cijelu stvar smatraju neprihvatljivom. Rukometnom savezu Republike Srpske nije jasna pravna snaga vaših zaključaka, kao ni svrha istih, jer su kontradiktorni. Zaključujete da nema uslova za nastavak takmičenja i predlažete prekid Premier lige Bosne i Hercegovine. Zaključujete da Rukometni savez Bosne i Hercegovine treba da organizuje takmičenje za popunu Premier lige kako bi u njoj igrali najbolji klubovi. Za Rukometni savez Republike Srpske ovo su neprihvatljivi stavovi jer nisu konkretni i transparentni. O tome da nisu utemeljeni ni u jednim propisima, suvišno je govoriti, stoji u saopštenju iz Rukometnog saveza Republike Srpske. Sve ono što vam je u životu vrijedno mora biti sigurno. Brčko gas osiguranje. Super akcija za početak sedmice u Robotu. Mljeveno meso kilogram 7,85, sire damer kilogram 6,95, Magi supa 0,50, Minjon kocka 1,85, Čokobela namaz 750 grama 3,95, deterđen za suđe 0,95. Vaš robot. Danas u našoj zemlji preovladava oblačno vrijeme sa kišom. Vjetar slab do umjeren sjeverni, dnevna temperatura od 10 do 16, na jugu i sjeveru do 21 stepen Celzijusa. Pretežno sunčano vrijeme, u centralnim i istočnim područjima Bosne tokom jutra i prije podneva može biti magli ili niski na oblaki. Vjetar slab do umjeren sjeverni i sjeveroistočni. Jutarnja temperatura od 4 do 10 na jugu do 12, a dnevna od 16 do 22 na jugu do 24 stepena Celzijusa. Biometeorološke prilike postepeno će se popravljati s odmicanjem dana. Tokom prije podneva preporučljivo je posvetiti više pažnje odijevanju, obzirom da će uslijed većeg sadržaja vlage u zraku osjet hladnoće biti pojačan. Negativni utjecaj vremenskih prilika najprije će oslabiti na sjeveru, a do kraja dana i u ostatku zemlje. Poželjno je umanjiti aktivnosti. Zbog većeg odrona na magistralnom putu Kladanj-Tuzla u mjestu Vitalj obustavljen je saobraćaj za šlepere i teretna vozila sa prikolicom. Ostala vozila na ovoj lokaciji saobraćaj je otežano. U većem dijelu Bosne pada kiša pa se vozi po mokrom i klizavom kolovozu, dok je u Hercegovini uglavnom suho. Upozoravamo na učestale odrone kamenja i zemlje na kolovoz. Apelujemo na vozače da budu maksimalno oprezni, da drže odstojanje između vozila i da se obavezno pridržavaju mjera zaštite od koronavirusa. Zbog radova na redovnom servisiranju tunela Vis 25. novembar i Grab na dionici autoputa A1 Tarčin-Lepenica saobraća se dvosmjerno suprotnom kolovoznom trakom. Isti režim saobraćaja dvosmjerno suprotnom kolovoznom trakom aktualan je i na dionici A1 Visokog Kakanj kod mjesta Dobrinje, gdje su toku radovi na sanaciji mosta. Na izlazu iz Doboja, smjer ka autoputu i Derventi u naselju Bare, izvode se sanacioni radovi, zbog čega su terminu od 7 do 18 sati saobraća usporeno neizmjenčnim propuštanjem vozila. S obzirom da je ovo frekventan put, formiraju se duže kolone vozila u oba smjera. Na magistralnom putu Zenica Nemila kroz tunel Vranduk od 5 do 21 sat saobraća se dvosmjerno. Od 21 sat do pola sata iza ponoći vozila se propuštaju neizmjenčno, dok je od pola sata iza ponoći do 5 sati ujutru saobraćaj kroz tunel obustavljen. Za vrijeme obustave vozila do 7,5 tona ukupne mase mogu koristiti obilaznicu kroz naselje Tetovo, a vozila iznad 7,5 tona alternativne pravce Doboj, Šički Brod, Sarajevo i Žepče, Zavidović i Olovo, Sarajevo. Zbog sanacionih radova u tunelu Vinac na magistralnom putu Jajce-Donji Bakov saobraćaj je obustavljen i preusmjeren na obilaznicu oko tunela.
Na regionalnom putu Crna Rijeka, Mrkonjić, grad Bjelajce, zbog sanacionih radova saobraćaj obustavljen i preusmjeren na alternativne pravce. Izdvajamo i ostale dionice gdje je zbog sanacionih radova izmijenjen režim saobraćanja. Tuzla Orašje, Jelah Doboj, Donja Orohovica, Šički Brod, Prozor Jablanica, Sarajevo Vogošća, Bugojno Goni, Vakuf Uskoplje i Sarajevo Trnovo. Na graničnom prijelazu Bosanska Gradiška pojačan je promet teretnih vozila na izlazu iz Bosne i Hercegovine. Na ostalim graničnim prijelazima nema duših zadržavanja. Na području Republike Srpske zbog Đurđevdana potpuna zabrana kretanja danas će biti na snazi od 15 sati do sutra ujutru do 5 sati. Ulazak u Bosnu i Hercegovinu nije dozvoljen stranim državljanima, a izuzetak su određene kategorije ljudi, zdravstveni radnici, lica kojima je potrebno liječenje, prekograničnih radnika, službi i timova civilne zaštite, pripadnika snaga NATO-a i drugih zemalja partnerstva za mir, kao i NATO štaba u Bosni i Hercegovini, osoba s boravkom u Bosni i Hercegovini, osoba koje su u tranzitu kroz Bosnu i Hercegovinu bez zadržavanja i osoba koje imaju izdatu dozvolu od vijeća ministara. Privremeno su zatvoreni svi granični prijelazi za pogranični saobraćaj između Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Ulaz u Hrvatsku i Crnu Goru dozvoljen je samo njihovim državljanima, strancima koji imaju prijavljen boravak i vozačima teretnih vozila. Srbija je zatvorila granične prijelaze prema Bosni i Hercegovini za sve prelaske, izuzev za robni promet koji se odvija preko prijelaza Karakaj, Vardište i Rača. Kvalitet zraka odgovarao je kvalitetu čistog zraka na lokalitetima Skver, BKC, Bukinje, Lukavac, Živinice i Srebrenik. Detaljne informacije o satnim mjerenjima pojedinih parametara kvaliteta zraka na stacioniranim i mobilnim mjernim stanicama u Tuzlanskom kantonu pogledajte na web portalu rtvtk.ba.